galeriji ćete imati priliku da vidite zvuč, neko ih naziva instrumentima, zapravo oni na neki način to i jesu. Ja ih nazivam zvučnim objektima, koje sam napravio od vojnih rekvizita, odnosno pušaka, šlemova, ručnih raketnih bacača, raznih kanti i tako dalje. U pitanju je projekat koji se u startu nekako zove From Noise to Sound i taj naziv zapravo opisuje i samu ideju. U naslovu i u ideji je reč o tome da ja želim da se bavim redizajniranjem vojnih objekata u zvučne objekte. Redizajnirajući objekte, redizajnira se i zvuk koji oni nose i to je negde suština onoga čime se bavim. A ko su muzičari sa kojima sarađuješ i zapravo šta su kompozicije na ovim instrumentima? Da li postoji